Mnogo je nelogičnosti u postupku koji se protiv doktora Vojislava Šešelja vodi u Haškom tribunalu. Naročito je to izraženo kod tumačenja pravila 65 koje definiše uslove privremenog puštanja na slobodu, a u kome nema eksplicitnog stava da je sudsko veće dužno da traži garancije države u koju se pritvorenik upućuje do izricanja presude. Umjesto toga traži se svojevrsno mišljenje država domaćina, Holandije i u ovom slučaju države Srbije. Konačna odluka o puštanju na privremenu slobodu isključivo je u rukama pretresnog veća. Međutim, oni su napravili jednu sudsku praksu. Po toj sudskoj praksi, praktično do ovog trenutka, svi su mislili da optuženi mora da se obrati nekoj državi da traži garanciju, pa ako dobije garanciju, da onda podnese zahtev, pa da oni tamo to stavljaju na kantar i da razmatraju. Sad su rekli da nema potrebe da ni optuženi podnosi zahtev. Sad je sudsko veće takozvano proprium motu, po službenoj dužnosti, da preispita opravdanost pritvora. I predmet Vojislav Šešelj je jedini u Haškom tribunalu gde se po službenoj dužnosti preispituje pritvor, a oni ga svode na privremeno puštanje na slobodu. Krasića smo pitali šta znači stav vlade Srbije da je spremna da pruži garancije za privremeno puštanje na slobodu Vojislava Šešelja pod uslovom da se on u pravno obavezujućoj formi izjasni da će poštovati sve uslove koje odredi ili sa njim dogovori nadležno sudsko veće tribunala. Gde se u saopštenju kaže da je prilikom formulisanja tog saopštenja vlada imala u obzir i član 36 zakona o saradnji sa Haškim tribunalom. Član 36 tog zakona kaže da onaj ko se dobrovoljno preda Haškom tribunalu može da računa da će vlada Republike Srbije da garanciju da se on brani sa slobode. Nema kućni pritvor. Nego da se brani sa slobode. Vidite koja je ta razlika. Ovdje je priča o privremenom puštanju na slobodu, a suštinski je priča o pritvoru. I sada neko kaže, danas bi trebalo Šešelj da se izjasni o modalitetima svog pritvora. Da li hoće da ide u pritvor u Haškom tribunalu ili hoće u nekom isto pritvoru, ali negde ovdje u Srbiji. Ma nije tema pritvor, tema je sloboda. Vojislav Šešelj je na početak suđenja čekao 4,5 godine, a da bi mogao samog sebe da brani, mesec dana je štrajkovao glađu. Završnu reč odbrane Šešelj je izneo i završio pre 2,5 godine, a i dalje čeka na izricanje prvostepene presude. Od 2 godine.